Veliki posao je ušao pripremno. Republika Srbija po drugi put pokazuje da ne čeka da se nešto desi, da bi se za to spremala. Imali smo primjenu prelaznog trgovinskog sporazuma, to nam je omogućilo da ne izgubimo ni jednu godinu u onome što je tranzicioni period do ulaska u Evropsku uniju. Mi smo radili vredno u prvoj polovini ove godine da bi danas mogli da skratimo rokove i ukoliko, kao što naravno će se i desiti, Republika Srbija odgovori dok 1. februara sledeće godine, to će biti naravno rekord u svim procesima priključivanja. Za nepuna dva meseca Srbija će uraditi veliki posao.